Ambasador Katara u Srbiji, Fares Rumi Mohamed Šahin Al Nuaimi, gradonačelnik Novog Pazara Nihat Biševac i predstavnici lokalne vlasti obišli su udruženje za pomoć mentalno nedovoljno razvijenim osobama Tahir Taša Delić u Novom Pazaru. Tom udruženju uručen je ugovor o donaciji vrednoj 16.000 evra. Zahvaljujući donaciji ambasade Katara, Udruženje za pomoć mentalno nedovoljno razvijenim osobama dobit će uskoro profesionalne mašine kako bi mogli da organizuju proizvodno profitne delatnosti za svoje korisnike. Zahvalila bi se najpre gradskoj upravi čija je inicijativa sve ovo bila. Oni su nam doveli ambasadora Katara koji nam je donirao mašine za profesionalno pranje posljedina, jer mi težimo time da se naši korisnici što više osposobe i da oni mogu nešto samostalno da rade. To im je mogućnost da nešto samostalno da rade i zarade. Dakle, proizvodna delatnost u okviru udruženja, je li tako? Kada očekujete da mašine... Neće biti klasično socijalno preduzeće, ali će sredstva koja se prikupe od toga koristiti za njihove izlete, za poboljšanje njihovih usluga, za kupovinu nekog materijala koji nam je neophodan. Koliko se moglo videti, ambasador se dosta zanimao za uslove rada u udruženju. Kakav je vaš utisak? Šta očekujete? Hoće li konkretno od ambasade Katara biti još donacija? Pa očekujem da hoće. Čovjek je bio vidno potresen, znači mogli se primijetiti po njemu, sam tim što nije mogao da pregleda, da vidi svu našu decu, bili ste svedoci, znači nije mogao da uđe tamo gde oni ručaju. Mi se očekujemo i dobili smo obećanja da će on lično da se angažuje i njegova ambasada. Sve ovo je stvarno na ličnu inicijativu gradonačelnika i stvarno mu ovim putem zahvaljujemo jer brine stalno nama unazad evo koliko godina. Nama su sredstva povećana i bolji su uslovi rada. Nadam se da će da bude još bolje. Udruženje za pomoć mentalno nedovoljno razvijenim osobama trenutno broji 70 korisnika. S obzirom da postoji lista čekanja, potrebe ovog udruženja stalno rastu, pa će i najavljene nove donacije u mnogome doprineti unapređenju uslova rada u tom udruženju. U znak zahvalnosti za uručeni ugovor o značajnoj donaciji, ambasadoru Katara Mohamedu Šahin Al Nuaimiju, članovi udruženja uručili su skroman poklon koji su lično izradili u radionici sopstvenog udruženja.